Maturski ispitni ciklus počeo je sredinom aprila kada su učenici pokazali svoje znanje iz maternjeg jezika i književnosti, kaže direktor ispitnog centra Miloš Trivić. Prethodne sedmice održan je maturski stručni ispit iz prvog stranog jezika. Pred nama je još matematika, odnosno analiza sa algebrom koja se održava 27. maja i tu je još 5. juna predmet po izboru za učenike gimnazije, odnosno stručna teorija za učenike srednjih stručnih škola. Kako kaže Trivić, ove godine, zahvaljujući dobroj organizaciji ispitnog centra i Pošte Crne Gore, nije bilo kašnjenja u realizaciji ispitnog roka. U dijelu organizacionog također napredovali smo, recimo dio koji se tiče maturskog, odnosno stručnog ispita za prvi strani jezik od ove godine se distribuira na fleškicama, tako da smo i to unaprijedili. Maturski i stručni ispiti realizuju se u 54 srednje škole, a eksternu provjeru znanja, poznatiju kao mala matura, polažu đaci u 165 osnovnih škola. Kako objašnjava Trivić, u drugom dijelu ispita učenici biraju između engleskog jezika i matematike. Nekih 90% učenika bira strani jezik, u većini je to engleski jezik, dok je ovih 10% što je ostalo su učenici koji su izabrali matematiku, odnosno analizu sa algebrom. Preliminarni rezultati iz maturskih ispita bit će objavljeni krajem maja i tokom juna, objašnjava Trivić. Iz crnogorskog, srpskog, bosanskog, hrvatskog jezika i književnosti, odnosno albanskog jezika i književnosti, objavljuju se preliminarni rezultati 28. maja. Iz stranog jezika 11. juna i iz matematike 16. juna. Potom, kada objavi ispitni centar preliminarne rezultate, počinje da teče rok da učenici imaju pravo uvida u svoje testove, koji je recimo iz ovog prvog ispita 29. maja, iz stranog jezika 12. juna, iz matematike 17. juna. Nakon toga učenici imaju pravo da ulože prigovor. U zavisnosti koji predmet se polaže, konačni rezultati bit će poznati 2., 16. i 20. juna, zaključuje Trivić.